Hey, good to see you, good to see you. How you doing? I'm alright. Right, very good, very good. Hajdo, poštovanje, kako ste? Ste dobro? Ste dobro? Drago mi je da vas vidim. Nakon što je u julu ove godine najbolji svjetski teniser Novak Đoković prvi put posjetio Bosansku dolinu piramida ovdje u Visokom, on je danas ponovo došao u Bosnu i Hercegovinu, ali ovaj put sa suprugom Jelenom. U Visokom, odnosno u Bosanskoj dolini piramida, njih je dočekao osnivač fondacije Arheološki park Bosanska piramida Sunca, dr. Semir Osmanagić. Pogledajte šta je nakon posjete muzeju fondacije izjavio za medije Novak Đoković. Zaista sam uživao u toj prvoj posjeti i jedva sam čekao da se vratim. Došla je žena, supruga sa mnom ovog puta, sljedeći put ćemo doći i sa decom, tako dalje. Znate šta, vi ovdje imate, pošto smo mi na Balkanu svi isti, jedno veliko blago. I Semir to već 15 godina, možda i više unazad, objašnjava jako lepo i kroz sve kroz naučnu metodologiju, i imate ovdje u muzeju jako sve jasno objašnjeno, tako da za bilo koga ko ima neke nedoumice ili sumnje da je ovdje nešto što nije predstavljeno na pravi način, može da dođe i da se uveri. Ja bih pozvao sve sportiste da dođu ovdje, da provedu neko vreme u tunelima koji su jako delotvorni na uvećanje kiseonika u plućima, znači direktno utiče na regeneraciju, na oporavak, što je svima nama sportistima jako bitno, pogotovo u tim elitnim sportovima u kojima traje sezona jako dugo, u kojima ste izloženi velikim naporima i stalno morate da menjate vremenske zone, putujete u tenisu specifično, tako da sve što može da vam na prirodan način pomogne da se brže oporavite, da takođe i služi kao prevencija za, ne daj Bože, neke povrede, tim bolje. Tako da piramide i pogotovo tuneli ispod piramida su prava stvar za to. Novak će ovaj put u Bosni i Hercegovini provesti nekoliko dana, a za kraj je obećao ponovni dolazak, naravno u Bosansku dolinu piramida. Ali dolazit ću, ovo nekako smatram već svojim drugom kućom, drugim domom. Posjete uspješnih i poznatih kao što je najbolji teniser na svijetu Novak Đoković Bosni i Hercegovini, odnosno Visokom i Bosanskoj dolini piramida, zaista daju pozitivne efekte, budući da i u ovim oktobarskim danima brojni turisti, odnosno građani iz Bosne i Hercegovine, posjećuju Visoko i Bosansku dolinu piramida. Pazite glavu ovdje na ulazu. Pazite malo na početku glavu, molim vas. Zatvoreni su malo.